Posjedovanje obavezne zimske opreme bez obzira na vremenske uslove obavezno je u periodu od danas 1. novembra tekuće do 1. aprila naredne godine za sva motorna vozila izuzev svih motocikala i traktora. Odgovarajuće gume prva su stavka kojoj treba posvetiti pažnju. Kada temperatura padne ispod 7 stepeni, elastičnost ljetne gume se gubi. Ona postaje prekruta pa je koeficijent prijanjanja znatno niži. Put kočenja postaje duži, a mogućnost upravljanja vozilom znatno lošija. Stoga ljetne gume zamijenite zimskim. Provjerite imaju li gume dovoljnu dubinu profila i da li je pritisak zraka u gumama odgovarajući. Gume treba imati najmanje 4 mm profila, a pritisak u gumama treba biti već za 0,15 bara. U obavezno zimsku opremu vozila spadaju i lanci za snijeg koje trebate imati u prtljažniku vašeg vozila, jer u slučaju većih snježnih nanosa ili leda na cestama zimske gume neće moći obezbijediti nesmetano kretanje vozila pa ćete u takvim ekstremnim vremenskim uslovima s lancima za snijeg biti u mogućnosti krenuti dalje i stići do svog cilja. Vreća pijeska i lopata za teretna vozila više nisu obavezni. Na kraju, podsjećamo vas, obavezna zimska oprema je propisana pravilnikom o saobraćaju u zimskim uslovima, a na osnovu zakona o osnovama bezbjednosti u saobraćaju. Kazne za neposjedovanje zimske opreme su sljedeće. 40 konvertibilnih maraka za vozača, 500 za preduzeće ili drugo pravno lice, 500 konvertibilnih maraka za fizičko lice koje obavlja djelatnost prevoza. Osim novčanih, moguća je i kazna isključivanja iz saobraćaja.